الصلاة والسلام على رسول الله في الله رب الشرح والسلم ويسر بأمري ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا جماعة المسلمين السلام عليكم مرحبا في أكشن هايلولا da vratimo i u Akşam Hayrola uz selam. A Akşam Hayrola je Akşam za Allahovim dobro. To bi prijevod bilo. Bilo ono Sara Hayrola. Bija bi se vikalo Sara Hayrola. Umjesto ono jesu sam spavao, bolje je Sara Hayrola. Da je Sara, da krenimo sa Allahovim Hayrola. I ono bi bilo, kad ti neko dođe, znaš, u kuću, pitaš da šta si trebao nekom rekao Hayrola priča, da bude s Hayrola kao što imaš na. Evo sa Hayrolom ćemo večeras ovdje, ja i moja ekipa, Armin Zopedija, Kajina Kazanić, koji ćemo možda tamo posle Karabije biti negdje tamo pored Koranija, pa ušli su tamo kone koje najbolje ne spava ko se kure, pođe ne spava, pa neće, ima nas ovdje penzionera koji moram biti ovdje spava. Meni je zadovoljstvo i sad sam malo prije Karabije snimao tamo oko Čamiju, pa sam rekao, evo nas ovdje lege na Seleniji, ovdje u Korah, tako sam što rekao, jer sam ovdje bio prije 17 godina, 2000 godine sa Habizima, Halim, Metićem, Čelikovićem, Slemenom, Karakarama, Jusufom, Jale Habizom, Sada, Šarim, sve Habizom. I ja sam čima bio, tu sam jedno u Budu, u Kođami, u Kore, Kredi. E, prije 17 godina. I evo, nikad od tada da sam obišao čitav Europu i Ameriku, prvi put dolazim u Korah, evo da nešto to govorim, je da vidim ovu ljepoticu i rekao sam ovo herojsko Korah zaslužuje da svi mi iz Bosne dođemo ovdje da vidimo ovu ljepotu. I da se ovdje večeras sa jednim hadisom pomenimo i ovo ćemo dati na Facebook, na YouTube, da se vidi da naš narod i Australiji Americi vidi šta ima ovo naše Korah. Jer je to fino da se zna, pa da neko, kad ne zna kuće, da dođe u Goraždje, da malo posjeti i mogu u Goraždje. Iako smo mnogo čuli, ali nismo došli pa vidjeli. Evo i mene Allah Čara počastio da ovako usput i nisput, spontano i skontano, evo jednog hadisa da razumijem. Ja sad na džumi govorio kako ljudi neki stariji pripunu. Rekao, eto, posle džumi ja ću tumačiti džus, jer svaki dan ja tumačim džus, to snimam. Narod, recimo danas je 24. Ne znam koji je bio sad u petak. Jedan stariji insan došao moj ženi, nešto tamo znamo se. Kaže, jedan ostao je Hafiz, neke i dobro u Sluđani. On razumije da šta je dobro. A ja najavio da ostanu ljudi u Sluđani i da zarade još. Jer to hoće ti je čovjek u džami, pišemo se kao da krati. Kad uđe u džami, sve to ga izađe i kad nakon sidiš, sve se računa da si u džami. Evo vaša kandija, moj prijatelj, on je Amičić mog zeta, tako da smo mi vezani sa te strane. Moj zet je njegov Amičić, moj jezik Begović, Ami, Amar, Petić. On je počešeno vodio u Goraždje i u Itikafu, čujem da je Itikafu. Sad morate znam se koliko on zarađava, nikako je zarađen izlazi. Hoće njega stigniti, naravno. E, pa ne da se svakom Itikafu, ne mere svak biti šeji. Ne mere svakom iz Hajvanče biti u Kurbanu, iako se jagi. A Bog odabri. Oni koji je tahida, mi kom šureda, on odabri šehide. Ne mereš ti pogim kad ti hoćeš nego kumeš da Allah propisao. Pa eto, nema večera slučno da budemo ovdje u Goraždju. Evo jednom hadisa. Pa da zapam, da ne bi niste razumeli šta sam pričao. A ja gledam da što jednostavnije pričam. Ovako, za četvoricom dženet česne i uljepšava se, gizna se. Jedva čeka da u njega uđu četiri vrste ljudi. Pa mi bi se mogli pronaći, večera su sve četiri kategorije. Mi, klanjači i postavači. A moramo tamo inšala nastaviti što Allah dade tamo našem druženju, ko bude tamo, ali neće svi sigurno biti tamo. Jer Karabija i Ulijacija tačno toga kvinina. E, dobro. 15-11. Tako. Prva kategorija za kojima džene česni su postavači. Jer oni imaju posljedno vratom džene. Post je Allahovo svojstvo i za njega posebno obraćanje. Nadam se da smo većina koji dolaze u džami da smo postavljači. U
svakom pogledu postači. Ja se borim da budem postač, ali kaže što na četvrtoj osobi. Znači, ne trebamo Ramazan, smo se već napričali o postu. Druga kategorija su učači Kur'ana. Uz Ramazan se u nas ovdje prilično Kur'an uči. Mustafa Mahmud, doktor iz Egipta, kad je prije rata dolazio u Sarajevo, pa vidio kako se u nas u Sarajevo uči Kur'an, kazao je, ovdje se u Bosni više Kur'an uči nego u Egiptu. A Arapi ne znaju šta su mu kabele. U nja nema mu kabela, oni ne znaju šta je džus. Oni uče Kur'an po redu. Znači, mi smo ovdje s Turcima to tako podijelili Kur'an na džuzeve i sad je, evo, 25. džuz dolazi na linu. Ali mu kabele, ono, kabele, znači susretati se, jer tako nešto razmijeni, biti zajedno, pa da zajedno slušamo Kur'an. I to je ta veličina kad džemat ili nešto radimo. I oni u Kafanem, i na Koridi, i na Teferiću vole da ima više. Pa i nas je bolje kad nas je više, da nas veliki okruže i mi Allaha slušamo. Onaj što uči ima jednu nagradu, onaj što sluša ima tri. Tako da slušači Kur'ana imaju duplu nagradu samo što slušaju. Pa eto, u nas ovdje su zaživjele te mukabele u svim džematima. I sabahske, i podnevske, i indijske, pa i noćni namazi i tako dalje. Ele, ne su uglavnom svake sebi odabro, gdje će prisustvovati. Za ugorazu imamo i sedmičnu mukabelu mimo Ramazana. Dobro, imam ja to isto tako, to da si ja to, pa ma, to sam čitao ovdje. Čitao sam na Facebooku, ja bacim koji mi evo da se ja popaš još jedno da tako, ti hoćeš uvediti. Ja imam non stop sabahsku mukabelu, nikad ne prekila. Nikad, evo 15 godina, znači mi iza Sabaha, ja sam ovdje jedini vođa koji vajci iza Sabaha. Do sunca mi čekamo u sunđanu, učimo Kur'an, a ja onda ono prevodim, idemo jednu prije godine dana završimo hatmu, posle Sabaha. A baš kao je džumanska mukabela. Znači imamo sve vremena prije mukabele, džumansku i sabahsku non stop. I mi za Bajram učimo Jasin i odmah iza Bajrama startujemo gdje smo stavili. Tako da smo mi hoće da živimo s Kur'anom, ja kao vođa i oni moji koji vođe da ostanu na toj sabahskoj mukabele, mimo Ramazana, jer da Kur'an, s Kur'anom stvari novi dan započne. Ja sam to iskusio kroz svoj život sa svojom omladinom i sa svojim učenicima, kad god smo započeli s Kur'anom, uvijek među prijelo bilo dobro, sjelo, kako god hoćete, družini naše. Jer Kur'an je naša veza sa Allahom, naša veza sa nebom. I Allah nam je se objavio govorom, a ne slikom. Kako ovi hoće da naslikaju Boga, Božije sine, tako je, nas je Allah počastio da imamo njegov govor, da ga slušamo. I to je dovoljno da naše kuće se pročisti njegovim govorom. Kur'an je ta snaga, ta moć. Probajte lentere, kejpe učiti, da ako dođete negdje na ispit, na sud, s policijom, bilo gdje, samo pruči lentere, kejpe, vidit ćeš drugačiji će biti. Ili ženi, ako ti je žena izvrta, ili ženama, kajma, ako ti je čovjek zatvrta, prouči tako vam Allah, Bog vam vas puni, proučite lentere, kejpe, ne moram čuti. Pa ćeš vidjeti kako će se smiriti. Neće biti onaj insan. Ne znam kako da je nelektrisan, koliko da je ljud. Samo mu kući nam terkejpe prema njemu ide. Jer onaj zada iz usta, to je sila, to je Božja moć. Kur'an, jeste razumili? Zato su džamijski zidovi oplemenjeni Kur'anom. Ima silicijum, hemijski elemenat koji pamti. Ovi zidovi, ovi čilmi pamti. Naše kože pamti. I sad je ova džamija, ovi zidovi su ovdje upamtili učinje Kur'ana. Ovdje nema rock muzike, ovdje se Božja reč sluša. To je veličina džamije, zato se u džamiji posebno osjećamo. I to je moć Kur'ana i kad u svojoj kući učiš Kur'an, on razmani. Ima kvantna fizika koja sad tumači kvante neke, to je sitnije od atoma. Šta se dešava u zraku kad se Kur'an uči? To je čudo Božje. Probajte u interkije koje će vidjeti šta se dešava, čudo jedno. Ili nešto iz Kur'ana. Treći su oni koji... Ne znam. Evo, treći su oni koji dijeli hranu i četvrti su oni koji čuvaju jezik. E to ono što meni fali sad uz Ramazan, da pored stomakom što glade i posti, da zaposlim i ustima. E, vas dan ja mogu da ne pušim, ne jedem, ne pijem, a ne merem jeziku na rijeda šuti. Ovo je teže i biti gladan, nego jezik reći šuti. I da ušima malo, da ne slušam i da ne gledam očima ono što ne treba. Vamo se, dobro natiramo da gladimo, a ne da nam se da zaposlimo i očima, i ušima, i jezikom. Vi koji niste tamo doći, a ovdje ste, ili koji izlazite sa 8 rekijata, sinoć sam bio u drugim kraju, sinoć sam bio u Misrči, kod Ilijaša. To je jedinstveni džemat na Balkanu, ne u Bosni. Sinoć mi se čudo desilo. Niko nije izašao, ni sa 8, ni sadove, svi su do kraja sve, ni dijete nije izašao. E rekao, ovo mi se nije desilo 20 godina. U Misrči kod Ilijaša, jedan džemat 4 km od Ilijaša. U ravnici nije zalumra, nije zakljena. Rekao, ovo je tajna, tajna. Ja ne znam šta je ovo, jer vas hođe izludio, ali da niko nije izašao sa 8 rekijata.
Znači, tamo na izlazu ima dobro moj auto, Citroen, moj sin, ko želi da nema sve poštarine, sad će morati večeras od mene suzijet komplet,